A lijepe vijesti iz Tuzle. Na Tuzlanski aerodrom sutra će sletiti prvi avion kompanije Pegasus koji će saobraćati na redovnoj liniji Istanbul-Tuzla-Istanbul. Avionom će stići i delegacija kompanije Pegasus i visoka delegacija Ministarstva za promet i infrastrukturu Republike Turske. Ovo je plod dugogodišnjeg rada jednog šireg tima ljudi. Evo, još jednom ću ponoviti posebno zadovoljstvo to da se objavi, zato jer ipak radi se o jednoj jako poznatoj aviokompaniji Pegasus koja je prisutna u Bosni i Hercegovini već duži niz godina, ali na našu žalost evo do sada nije letala na aerodromu Tuzla. Dakle, Pegasus je aviokompanija koja ima 110 aviona u svojoj floti. Dakle, proglašen ove godine za aviokompaniju sa najmlađom flotom, leti u 54 države, 140 destinacija i same ove brojke govore koliko je značajna aviokompanija Pegasus. Dakle, evo, postavljanjem redovne linije između Tuzle i Istanbula stvaraju se prilike da evo, svi građani Tuzlanskog kantona i cijele Bosne i Hercegovine imaju priliku da putuju turistički, poslovno, da tranzitiraju na neke dalje destinacije. I dakle, i mi vidimo ovo kao priliku za putnike u oba smjera, i u Bosnu i Hercegovinu, iz Bosne i Hercegovine, da stvaraju razne poslovne i druge prilike.